Opštinsko veće opštine Aleksinac podelilo je 5 miliona dinara medijima koji su konkurisali sa svojim projektima u 2019. godini. Ove godine na konkursu je učestvovalo 32 medija, a sredstva su odobrena za 18 medija. I ovoga puta najviše sredstava dobila je Aleksinačka medijska imperija, okupljena oko Radio Aleksinca. Od 5 miliona dinara, koliko je bilo namenjeno medijima, Radio Aleksinac sa sajtom i časopisima oko sebe dobili su 3 miliona, odnosno Radio Aleksinac 900.000, portal Al Press 850.000 dinara, Al Novine 800.000 dinara, Agro Press 450.000 dinara. Drugi na listi je TV Bosforus ili May Media sa 900.000 dinara, koji se vidi preko samo jednog kablovskog operatera. Radio Bosforus nije dobio sredstva, jer, kako se kaže u izveštaju, nemaju kadrovskih mogućnosti za realizaciju projekta. Televizija Bela Mi sa svojim Narodnim novinama dobila je 300.000 dinara, mada je pitanje na osnovu čega su dobili tolike pare kada se tek ponekad pojave u Aleksincu. Tačno je da se ova sredstva raspodeljuju po projektima, a ne po broju izveštavanja sa teritorije opštine Aleksinac, ali je komisija koja je odlučivala o dodeli sredstava trebala da ima i to u vidu. Sve u svemu, prema mišljenju mnogih, niški mediji su dobili neočekivanih milion dinara. Među njima su, pored Bela Mija i Zone Plus, Kopernikus, kao i potpuno nepoznati javnosti u Aleksincu, Southside i South Media. Najčitaniji, ali i najcitiraniji portal Južne vesti dobile su samo 100.000 dinara, dok portal Građanin nije hteo ni da konkuriše, mada se njegove informacije vrlo često prenose u aleksinačkim medijima. Da je dodela sredstava za medije neko majka, a neko maćeha, pokazuje i primer regionalne televizije Laser, koja je dobila socijalnu pomoć u iznosu od 80.000 dinara, iako je u toku prošle godine imala preko 100 izveštaja slikom i reči o infrastrukturnim, sportskim i kulturnim događajima iz Aleksinca i na taj način afirmisala jednu malu sredinu gledaocima, pre svega jugoistočne Srbije, a preko kablovskih operatera i mnogo dalje. Sa najmanje sredstava podržan je projekat Centra za regionalni razvoj DARS Aleksinac, koji je dobio samo 40.000 dinara.